U pravom smeru je ovogodišnji moto akcije Dan bez automobila u okviru Europske nedelje mobilnosti. Organizatori programa su Gradsko veće za obrazovanje i Društvo inženjera i tehničara Podružnice saobraćaja. Akcija započinje sa najmlađima iz predškolske ustanove Naša radost, koja će u petak u 10:30 ispred gradske kuće crtati na asfaltu uz premijerno prikazivanje filma Mi mališani u saobraćaju. Glavni deo programa uslijedit će sutradan, u subotu 22. septembra na Trgu žrtava fašizma i Trgu Svete Terezije, tradicionalnom vožnjom bicikla školske omladine sa početkom u 10 časova, kao i organizovanom vožnjom bicikla do Zoološkog vrta pola časa ranije u 9:30 časova. O značaju ove tradicionalne akcije, koje se održava po 11. put, govorila je dr. Etela Jerinkić, članica gradskog veća. Smatram da su ove akcije i ovi programski sadržaji korisni kako za povećanje bezbednosti dece u saobraćaju, a i za očuvanje životne sredine, pošto je tu predviđeno i od strane Higijenskog zavoda merenje buke i aerozagađenja u danima kada smo u normalnom saobraćaju sa automobilima i u danima bez automobila, i onda se na grafikonima prikazuje nivo aerozagađenja i nivo buke, tako da smatramo da su ove akcije pogodne i sa te strane, a pogotovo što su septembarski dani i što su naši prvačići na putu, pa to je svakako i doprinos njihovoj bezbednosti. Koordinator akcije u našem gradu je predstavnik Društva inženjera i tehničara Imre Kerekeš, diplomirani inženjer saobraćaja, zaposlen u Zavodu za urbanizam. Cilj je da se ukaže na potrebu smanjenja zagađenja vazduha, na smanjenje buke i privlačnosti urbanih sredina. To znači da ako uspemo na neki način da uradimo potrebnu infrastrukturu za nemotorizovana kretanja i za javni prevoz, u tom slučaju grad će biti čistiji, grad će imati manje buku i samim tim ljudi će verovatno, pretpostavljamo, da će koristiti zone koje smo odredili kao zone za pešake i zone za bicikliste. Sigurno da ukoliko dođu ljudi u centar grada ili u urbanu sredinu i bude komuniciranje i kretanje, u tom slučaju to je još jedan dodatak kvalitetu življenja,